akcija sindikata Srbije i gradskog sindikata, kao i udruženja penzionera opcija 5, urodila plodom. Od juče popodne, odlukom, nekom odlukom, vidit ćemo kojom, iz Vlade Republike Srbije počela je isplata one razlike koja penzionerima koji su koristili opciju 5 prilikom odlaska na tržište rada nije isplaćena. Radi se o sumi od 2 do 7.000 dinara i u narednih 10 dana ta razlika će biti isplaćena i bit će isplaćivana i nadalje. Međutim, iz razgovora sa gospodinom Acom Petrovićem, predsednikom udruženja iz Kragujevca, znači udruženja opcija 5, bitka je dobijena, ali mora da se dobije i rat. Da se ne bi desilo da opet nekim zaključkom ti radnici budu oštećeni, iće se na varijantu da oni dobiju nova rešenja u kojima će biti samo iznos pune starosne penzije.